Povodom potpisivanja kolektivnog ugovora za oblast visokog obrazovanja saopćenjem se oglasila sindikalna organizacija Univerziteta u Zenici. Sindikalna organizacija Univerziteta je pravni subjekt koji djeluje na temelju zakonskih propisa, statuta i pravila o organizaciji sindikata Univerziteta, a u sklopu sindikata srednjeg i visokog obrazovanja Zeničko-Dobojskog kantona, što znači da to nije nikakav privatni sindikat. Odluke u okviru sindikata Univerziteta se donose institucionalno. Kvalifikacije koje su dolazile od premijera kantona narušile su ugled sindikata Univerziteta i nanijele nepopravljivu štetu, što građani moraju znati. Sindikalna organizacija Univerziteta je inicirala pregovore oko novog kolektivnog ugovora još prije 7 mjeseci, formirala pregovarački tim, predložila linearno povećanje plata za 250 maraka svima na univerzitetu, predložila sufinansiranje doktoranata, povećanje izdvajanja za troškove prevoza, shodno punoj cijeni mjesečne karte, naknadu za obavljanje posla odsutnog nedostajućeg radnika za administrativno osoblje, novi način obračuna plaća itd. Znači, ništa od navedenog nije bio prijedlog ni stare ni nove vlade Zedo kantona, o čemu premijer ne prestaje obmanjivati javnost, navodi se u saopćenju. Bez saglasnosti sindikata Univerziteta, predsjednik kantonalnog sindikata visokog obrazovanja nikad ne bi mogao potpisati kolektivni ugovor. Odluke koje je sindikalna organizacija Univerziteta Zenica usvojila na sjednici 25. decembra 2023. godine o stupanju u štrajk upozorenja i brisanju dijela odredbe člana 26 stav 2a u vezi ukidanja stečenih prava radnika na univerzitetu, a od kojih nismo odustajali i iza kojih je stalo 75 nastavnika i saradnika, pokazale su se efikasnim jer su predstavnici vlasti shvatili da ne mogu ukinuti ni jedno stečeno pravo kolektivnim ugovorom, niti u kolektivni ugovor unijeti pravni osnov za ukidanje istog. Neistina je da je vlada ponudila povećanje troškova prijevoza, nego je to bio zahtjev sindikata Univerziteta. Na kraju, svim radnicima poručujemo da se za svoja prava moramo boriti i da nam bez legalne i legitimne borbe niko ništa neće dati, navodi se u saopćenju kojeg potpisuje profesor Ajdin Husein Spahić, predsjednik sindikata Univerziteta Zenica. Svi na smetove, svi na snijeg, naziv je tradicionalne planinarske ture Planinarskog društva Željezara Zenica, koju početkom godine organizuje ovo društvo. Pa ispred tržnog centra je tačno krenuo broj 157 učesnika na spisku. Na Peševićkom putu priključili se ovi iz Peševića, Ričićani se priključili u Novom selu, tako da ne znam tačan broj, ali mislim oko 200 da ima učesnika. Sad očekujemo da će doći ubrzo za jedno sat vremena možda, pa tako čekamo i sve spremeno glavno. Ovaj put je dosta se odazvalo omladine, mlađi 10 godina, ima i njih 15-20 minimalno. Ovi stari, eto vidjeli ste i sami, ako ste nešto usput snimili, imam iz Tuzle Gostret, imamo ova naša društva su sva zastupljena, još nemam tačne informacije koliko društva učestvuje iz cijele Bosne i Hercegovine. Uopšte se nisam umorio, ja sam pio, sve sam radio što sam trebao. Pozvala sam rado sve roditelje i učenike na ovu manifestaciju pješačenjem do zdravlja. Mali broj se njih odazvao, ali uspjeli su da se popnu bez problema, uživaju. Sad ćemo se sankati. Gosti iz Tuzle, predstavnici drugih zeničkih planinarskih društava, kao i GSS-a, bili su također učesnici pohoda Svi na smetove, svi na snijeg. Gradska uprava će pomoći u sanaciji zgrade doma planinarskog društva Željezara Zenica, kao i obližnjeg ski lifta, koji se nalazi na zemlji i vlasništvu ovog planinarskog društva. Ja koliko znam da smo u budžetu predvidjeli, druga je godina kako predvidimo novac za opravku ski lifta. Problem je vlasništva, problem je ko će tim upravljati i tako dalje. Znači, taj dio nije riješen. Čim je u planinarsko društvo to riješi,
da dobije projekat neki, jer ipak tu će se djeca skijati, djeca će biti, znači nama treba projekat koji će grad platiti tom nekom institutu ko treba da vidi, jer ne mogu ja reći da je on 90% ispravan, to moraju stručne osobe, grad će odmah ove godine uložiti. Što se tiče popravke, vi znate da sam i za lovce, i planinare, i izviđače, svake godine u budžetu predvidio određenu sumu novca. Lani smo najviše uložili u pepelare u dom gore. Ove godine, evo, nemam ništa protiv da to bude ovaj dom ovdje. Iz Federalnog ministarstva rada i socijalne politike saopćeno je da je od 1. januara počela primjena zakona o zaštiti civilnih žrtava rata na području Federacije BiH. S tim u vezi, federalni ministar Adnan Delić podsjetio je na rokove za podnošenje zahtjeva za ostvarivanje statusa civilne žrtve rata. Po osnovu oštećenja organizma, rok za podnošenje zahtjeva je 6 mjeseci od stupanja na snagu ovog zakona, s tim da je važno napomenuti da se ovaj rok ne odnosi na osobe kod kojih je oštećenje organizma nastalo kao posljedica zaostalog ratnog materijala nakon završetka rata. Žrtve preživjele seksualno zlostavljanje i silovanje u ratu, kao i članovi porodica kojima je neko bližnji smrtno stradao u ratu, nemaju vremensko ograničenje za podnošenje zahtjeva. Ono što je važno istaknuti je da postojeći korisnici prava neće morati raditi reviziju svojih rješenja, jer je zakonom predviđeno da nadležni općinski organi, odnosno službe, u roku od 6 mjeseci od dana stupanja na snagu ovog zakona, po službenoj dužnosti donesu rješenja o nastavku korištenja prava za sve postojeće korisnike. Prema riječima ministra Delića, svim postojećim korisnicima prava u postupku donošenja rješenja u skladu sa odredbama ovog zakona, početak trajanja prava će se utvrditi od 1. dana narednog mjeseca u kojem je zakon stupio na snagu, a rješenja će biti dostavljena korisnicima na njihove adrese. Za idući utorak, 30. januara, zakazana je sjednica Skupštine Zeničko-Dobojskog kantona na kojoj je planirano razmatranje prijedloga programa rada Skupštine za 2024. godinu, kao i prijedlog odluke o imenovanju predsjednika i 2 člana nadzornog odbora Agencije za privatizaciju. Na dnevnom redu je i prijedlog odluke o razrješenju 3 člana nezavisnog odbora, prijedlog odluke o imenovanju na kraći period 3 člana nezavisnog odbora, informacija o stanju privrede na području kantona za 2022. godinu, informacija o realizaciji poticajnih mjera vlade za 2022. godinu, informacija o izvršenju alternativne sankcije rad za opće dobro na slobodi, te informacija o stanju priprema za zaštitu i spašavanje ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća sa mjerama za organizovanje, razvoj i jačanje civilne zaštite za 2023. godinu. Premijerna izvedba predstave Medea prema dramskom tekstu grčkog tragičara Euripida u režiji Stevana Bodrože bit će upriličena večeras u 20 sati u Bosanskom narodnom pozorištu Zenica. Prema riječima direktora BMP-a Miroljuba Mijatovića, radi se o grčkoj tragediji koja je postavljena na scenu Zeničkog pozorišta prije 4 decenije. Iako se radi o grčkoj tragediji, Mijatović smatra da je itekako potrebna na sceni ove pozorišne kuće, jer aktivno progovara o vremenu u kojem i danas živimo. Umjetnička rukovoditeljica Laila Kaikčija je kazala da je Medea specifičan i hraban rediteljski i glumački izbor, ali i izbor kuće, jer je danas rijetka prilika da se u BH pozorištima radi antički tekst. U vikendu koji je pred nama igraju se utakmice 13. kola prvenstva BiH za košarkašice. Košarkašice Zeničkog Čelika u derbiju kola ugostit će ekipu Lavovi iz Brčkog. Čelik je na omjeru od 10 pobjeda i 2 poraza i 3. mjesto na tabeli sa 22 boda. Gošće su na omjeru 11 pobjeda i 1 poraz i 2. su na tabeli sa 23 boda. Utakmica 13. kola prvenstva BiH za košarkašice Čelik Lavovi igra se večeras u areni od 20 sati. Drugi zenički ligaš, Džamper, gostuje kod ekipe RMU Banovići. Ovaj susret igraće se u ponedjeljak 29. januara.